U porti manastira Gračanica danas je obeležen Vidovdan, dan pomena knjezu Lazaru i srpskim ratnicima poginulim u bici na Kosovu 1389. godine. Centralnoj ceremoniji i liturgiji koju je vodio patrijarh srpski Porfirije prisustvovalo je više stotina Srba. Patrijarh Porfirije je tokom besede poručio da su svetinje na Kosovu dom svih Srba i da se u njima pronalazi razlog postojanja. Patrijarh je dodao i da je današnje okupljenje u cilju molitve za mir Srba na Kosovu, te je apelovao na sve da doprinesu miru na Kosovu i poručio Srbima sa Kosova da svojim primjerom daju lekciju svima. On je dodao da je danas posebno dobar dan, jer dok Srbi proslavljaju jedan od najznačajnijih srpskih praznika Vidovdan, muslimani proslavljaju Kurban Bajram i tom prilikom im uputio čestitke. Nakon liturgije, povodom obeležavanja Vidovdana u porti manastira Gračanica, tradicionalno su uručeni ordeni majka Devet Jugovića, majkama za četvoro i više dece. Zbog bezbednosti situacije, eparhija Raško-Prizrenska odlučila je da Vidovdanski parastos umjesto na Gazimestanu ove godine bude služen u manastiru Gračanica, a tokom liturgije i besede patrijarha Porfirija, helikopter NATO-a nadletao je iznad Gračanice i porte manastira. Umeđu vremenu, kosovska policija na ulazu na Gazimestan nije dozvoljavala Srbima, koji su došli da odaju počast knezu Lazaru i kosovskim junacima, da unesu bilo kakvo srpsko obeležje, ali ni da zapale sveće. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas na obeležavanju Vidovdana da očekuje mnogo problema na Kosovu, ali da Srbija daje sve od sebe da sačuva mir. Oni koji imaju poverenje u nas neka znaju da je traganje za kompromisom izraz snage, a ne slabosti. Mi ćemo da biramo trenutak kada i kako ćemo na određene izazove da odgovorimo, uvek u skladu sa najvišim i najvažnijim interesima našeg naroda i naše države, rekao je Vučić. Predsjednik Srbije je također poručio da će biti teških dana, te da ne zna kako će dalje ići situacija sa Kosovom i Metohijom. Pokušavat će da nam lome i ruše zemlju, iznutra na sve moguće trikove i načine zato što niko ne želi da jedna mala Srbija bude samostalna i nezavisna da donosi odluke mimo velikih sila, da donosi odluke u svom interesu, a ne u interesu velikih sila, naveo je Vučić. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je danas da Prištini smeta srpsko prisustvo na Kosovu i srpsko obeležavanje današnjeg praznika Vidovdan, prenosi RTV. Njima smeta spomenik na Gazimestanu jer govori o srpskom prisustvu, vi nemate albanski spomenik iz tog vremena, oni tada nisu bili prisutni, to je bila srpsko-turska bitka. Ocenio je Dačić i dodao da je Vidovdan slojevit i simboličan dan u srpskoj istoriji, kao i da se ne može vezati za jedan događaj. Ne govorim samo o bici na Kosovu, koja je istorijski, mitski i genetski ušla u DNK srpskog naroda i srpske istorije. Imamo mnoge druge događaje, čak i svi srpski neprijatelji su htjeli sa nama da se obračunavaju na Vidovdan, objasnio je Dačić. Istakao je i da sada mora da se vidi na koji način da se sačuva nacionalno biće, državne strukture i državno jedinstvo, kao i da je veoma bitno da postoji saglasnost između Srba u Srbiji, ali i Srba koji žive u Republici Srpskoj i u Crnoj Gori. Srbi na Kosovu i danas na Vidovdan nastavljaju mirne proteste ispred opštinskih zgrada, tražeći da se povuku kosovski specijalci, da odu nelegitimni albanski gradonačelnici i da se puste na slobodu Srbi koji su posljednjih nedelje uhapšeni uz upotrebu prekomerne i nepotrebne sile od strane policije. Protesti su ušli u 31. dan, a Srbi su odlučeni da ne odustanu od svojih zahtjeva. Ispred opštinskih zgrada u Leposaviću i Zvečanu, među okupljenim građanima, vlada neizvesnost i strepnja, pre svega za bezbednost, jer se, kako ukazuju, ne zna koji će biti sljedeći potezi vlasti u Prištini. Lideri država članice Evropske unije razgovarat će sutra i preko sutra o ratu u Ukrajini, privredi, migracijama i spoljnoj politici, te će raspravljati o prilikama na Zapadnom Balkanu i potvrditi posvećenost proširenja na taj region, prenosi Radio Slobodna Evropa. Evropski savjet ponavlja svoju punu i nedvosmislenu posvećenost perspektivi članstva Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji i svoju podršku u ubrzanju pristupnog procesa, stoji u nacrtu zaključaka u koji je Radio Slobodna Evropa imao uvid. Da će se raspravljati o regionu, to je potvrdio i predsjednik Evropskog savjeta Charles Michel. U okviru rasprave o prilikama u regionu, premijeri i predsjednici 27 država članica Evropske unije će se posebno pozabaviti tenzijama između Beograda i Prištine.
S tim u vezi očekuje se da oni osude nasilne incidente na severu Kosova i pozovu na hitnu deeskalaciju situacije na osnovu ključnih elemenata koje je Evropska unija već istakla 3. juna. Bernard Nika iz Demokratske partije Kosova izjavio je da ukoliko uslede sankcije zapadnih zemalja Prištini, a situacija se ne promeni, opozicija neće stajati sa strane kao da je stanje normalno, preneo je reporteri. Kako je rekao, u takvoj nenormalnoj situaciji, DPK neće moći da u Skupštini raspravlja i glasa o nacrtima zakona, je upozorio da će izostati učešće njegove stranke na sednicima parlamenta, ali je spomenuo i blokade. Naveo je i da je za ovakvu situaciju odgovoran Albin Kurti. Ovo je haos koji je on napravio, a rešenje nudi međunarodna zajednica i on ga ne prihvata, rekao je Nikaj. Pretežno oblačno i osetno svežije, mestimično sa kišom, na krajnjem jugozapadu i jugu i lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura od 19 do 23 stepena.